U Akademiji tehničko-vaspitačkih strukovnih studija u Pirotu u toku je ispitni rok, ali i realizacija drugih programa i projekata, kaže za televiziju Pirot profesor Bojana Nikolić. Veliko interesovanje studenata vlada i za smer poslovni informacioni sistemi. Pre dva dana smo objavili konkurs za dva studenta za smer poslovni informacioni sistemi koji će svoje učenje kroz rad obavljati u kompaniji Tigar sa kojom imamo odličnu saradnju i ovaj raspisani konkurs također potvrđuje da imamo za saradnike jednu od vodećih firmi, jel tako, na teritoriji cele Srbije i ta povratna informacija koju imamo od mentora, od ljudi koji prate njihov rad je pozitivna, tako da je to još jedan dokaz da smo na pravom putu i nadam se da ćemo u budućnosti moći i više studenata da školujemo po ovom modelu. Ova visokoobrazovna ustanova posebnu pažnju posvećuje praktičnom radu i aktivnom usvajanju znanja. Mi jesmo strukovna škola, dakle bavimo se praktičnim aktivnostima najviše. Dakle, studenti odavde treba da ponesu praktična znanja, pored teorije, naravno da je teorija zastupljena u nastavi i mora da bude po svim akreditacijama, ali se trudimo da ih nekako praktično osposobimo za rad. Dakle, da ta škola bude deo života i deo buduće profesije. To nam je nekako osnovna premisa. U pripremi je dokumentacija za akreditaciju još jednog programa na odseku za vaspitače. Pripremamo akreditaciju za jaslenog vaspitača, tako da će to biti aktuelno, ja pretpostavljam, u sledećem upisnom roku, dakle već u junu, nadam se da ćemo imati broj studenata koji će moći da upiše i smer jasleni vaspitač. Dramski klub Akademije priprema i dramatizaciju Male princeze koja će se igrati na Festivalu dramskog stvaralaštva. Ovaj projekat Akademije realizuje sa predškolskom ustanovom iz Dimitrovgrada. Studenti koji su članovi dramskog kluba pripremaju tekst, kostime, scenografiju za premijeru koja se očekuje u martu.